Pa sada hoće, ajmo po zakonu da uspostavimo, da bi se približili Evropskoj uniji, da svako domaćinstvo može imati, na primjer, 50 litara rakije. I nema domaće rakije za svoje potrebe. Preko 50 ne može. Zamislite koliko domaćinstva to sada ima po selima preko 50 litara. I to je istina. Ali to je naša tradicija. I još nešto da vam kažem. Kada nikakvih uslova ne bi bilo, kada bi rekli sve može ovakvi kakvi jeste, ja sam protivnik ulaska u Evropsku uniju, zato što Evropska unija nije Evropa. To je evropska organizacija koja je sada u jako teškom položaju, koja donosi političke odluke, a ne odluke zasnovane na pravu, tradiciji i običajima. Oni su rekli da je Ukrajina ponudilo je status kandidata na čijoj teritoriji traje oružani sukob. Pod nijednom međunarodnom pravu to ne mogu raditi, ali to njih ne interesuje. Dalje, Evropska unija je iskrivila svoje vrijednosti. Mi smo Evropljani. Mi sada štitimo te evropske vrijednosti. Tamo se donose zakoni. Pa zamislite da u pojedinim parlamentima Evropske unije hoće da predlože zakone da dijete kada se rodi ne upisuje se u rodni list, da li je muško i žensko, nekad navrši 18 godina ono samo odluči. Je li to neka vrijednost koju mi treba težimo? Zbog te vrijednosti mi ne treba da idemo u Evropsku uniju.